من المحيي؟ من المميت؟ من الهادي؟ رحمن الرحيم الله. Vjerovjesnik alejhiselam rekao je: najbolji među vama je onaj koji nauči Kur'an i koji drugog poučava Kur'anu. Idući u korak sa savremenim tehnologijama, El Kelimeh vam predstavlja multimedijalni udžbenik Sufara i Tedžvid, jedini ove vrste na ovim prostorima. Naučite arapsko pismo uz jasna objašnjenja, lahke primjere i video vježbe uz svaku lekciju. Jednako prihvatljivi mlađima i starijima, Sufara i Tedžvid će vam pomoći da savladate i arapsko pismo i pravilno učenje Kur'ana uz jezgrovite lekcije iz Tedžvida sa obiljem primjera i pročitanim vježbama u video formatu. Zaronite u dubine mora kuranskih ljepota, učeći Kur'an pravilno i razgovjetno uz Sufaru i Tedžvid izdavačke kuće El Kelimeh.